Zekatul fitr. Neka je zahvala Allahu, znanom i mudrom, uzvišenom i veličanstvenom, koji je sve sa tačno određenom mjerom stvorio i propisao svoj vjerozakon iz neograničene mudrosti kao vidik i pojašnjenje stvorenjima. Donosi mu zahvalu riječima na njegovim potpunim svojstvima i zahvalu djelima na potpunim blagodatima i svjedočim da nema istinskog božanstva osim Allaha, jedinog koji nema sudruga. Njemu pripada potpuna vlast i zahvala i on je sve u mogućnosti učiniti. Svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik koji donosi radosne vijesti i opomenu. Neka je na njega potpuna Allahova milost, mir, spas i lijep spomen na njegovu porodicu, ashabe i one koji ih slijede u dobročinstvu do dana polaganja računa. Draga moja braćo, doista se ovaj mjesec pripremio za odlazak i od njega je ostalo još samo malo, stoga ko je u njemu činio dobro, neka zahvali Allahu na tome i neka ga moli da mu djela budu primljena, a onaj koji je bio nemaran, neka se pokaje Allahu i uputi izvinjenje, jer se izvinjenje prije smrti prima. Draga moje braćo, doista vam je uzvišeni Allah propisao da na koncu ovog mjeseca prije Bajram namaza izvojite sadakatul fitr. Stoga ćemo na ovom sjelu govoriti o mudrosti, vrsti, količini, vremenu obaveznosti, izdvajanju i udjeljivanju, mjestu i propisima vezanim za sadakatul fitr. Što se tiče propisa, sadakatul fitr je obaveza koju je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam tako odredio da je moraju izvršiti svi muslimani. Shodno tome, ono što Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam naredi ili učini obaveznim ima isti status kao i ono što uzvišeni Allah naredi ili učini obaveznim. Kaže uzvišeni Allah: onaj ko se pokorava poslaniku, pokorava se i Allahu, a onaj ko glavu okreće, pa mi te nismo poslali da im čuvar budeš. Kaže Allah dželešanuhu u drugom ajetu: onoga ko se suprotstavi poslaniku, a poznat mu je pravi put, i koji pođe putem koji nije put vjernika, pustit ćemo da čini šta hoće i bacit ćemo ga u džahnem, a užasno je on boravište. U drugom ajetu Allah dželešanuhu kaže: ono što vam poslanik da, to uzmite, a ono što vam zabrani, ostavite, i bojte se Allaha, jer Allah zaista strahovito kažnjava. Sadakatul fitr je obaveza svakom muslimanu, i maloljetnom i punoljetnom, i muškarcu i ženi, i slobodnom i robu. Abdullah ibn Amr radijallahu anhuma rekao je: Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam naredio je sadakatul fitr u Ramazanu, 4 pregršte datula ili ječma za svakog roba i slobodnog, muškarca i ženu, maloljetnog i punoljetnog muslimana. Sadakatul fitr nije obavezno izdvajati za plod u majčinoj utrobi, ali ako se izdvoji dobrovoljno, u tome nema smetnje. Vođa pravovjerni Osman radijallahu anhu imao je običaj izdvajati sadakatul fitr i za dijete u majčinoj utrobi. Musliman je obavezan izdvojiti zakjatul fitr za sebe, ali i za one koje je obavezan izdržavati, supruga i bližnji, kao oni koji nisu u stanju da izdvajaju sami za sebe, ali ako su u stanju, preče je da sami za sebe izdvoje, jer su i oni time obavezani u osnovi. Osoba koja nema imetka nije obavezna izdvojiti sadakatul fitr, ali osoba koja posjeduje imetak koji prelazi preko onoga što joj je potrebno za troškove u danu i noći Bajrama, obavezna je izdvojiti sadakatul fitr. Ali ako ne posjeduje dovoljno sredstava, onda će izdvojiti barem 4 pregršti namirnica radi riječi uzvišenog: zato se Allaha bojte koliko god možete i slušajte i pokoravajte se i milostinju udjeljujte za svoje dobro, a oni koji budu sačuvani gramzljivosti bit će ti koji će uspjeti. I riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: ako vam nešto naredim, uradite to koliko ste u stanju. Što se tiče mudrosti propisivanja sadakatul fitra, više je nego očita, jer je sadakatul fitr dobročinstvo prema siromasima koje im olakšava da zajedno sa bogatašima podijele sreću i veselje u danima Bajrama, bez potrebe da traže od drugih. Udjeljivanjem sadakatul fitra do izražaja dolazi svojstvo plemenitosti i jednakosti.
i čišćenje postača od manjkavosti grijeha i ružnih postupaka koje je uradio u toku posta. Sadakatul fitrom također se javno ispoljava zahvala Allahu na blagodati kojom je počastio one koji su ispostili, u namazu proveli i raznim dobrim djelima ispunili mjesec Ramazan. Od Ibn Abbas radijallahu anhuma prenosi se da je rekao: Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam naredio je sadakatul fitr kao čišćenje za postača od ružnih postupaka i grijeha i kao hrana za siromaha. Onaj ko sadakatul fitr izdvoji prije bajram namaza, bit će mu primljen, a onaj koga izdvoji nakon bajram namaza, brojat će se kao obična sadaka. Što se tiče vrste namirnica koju je obaveza izdvojiti, misli se na namirnice koje u ishrani koriste ljudi, kao datule, pšenica, riža, suhe grožđice, mlijeko u prahu ili na arapski qit i drugo. U dva sahiha prenosi se od Ibn Umara radijallahu anhuma da je rekao: Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam naredio je u svrhu sadakatul fitr u Ramazanu izdvojiti 4 pregršti datula ili ječma. Otuda što je ječam u to vrijeme bio osnovna hrana, kao što kaže Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu anhu, za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam na dan Bajrama izdvajali smo 4 pregršti hrane, a hrana nam je bila ječam, suhe grožđice, suha pavlaka i datula. Sadakatul fitr nije dozvoljeno izdvajati u hrani za stoku, jer je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam propisao sadakatul fitr kao hranu za siromahe, a ne za stoku. Također je neispravno da se izdvaja u odjeći, prekrivačima, posuđu, namještaju i svemu drugom mimo hrane, jer je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se izdvoji u prehrambenim namirnicama, stoga nije dozvoljeno da se izdvaja suprotno onome što je odredio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Također neispravno je izdvajati i novac u vrijednosti hrane, zato što je to suprotno naredbi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vjerodostojno se prenosi od njega sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ko uradi djelo koje nije u saglasnosti sa našom vjerom, bit će mu odbačeno, a u drugoj predaji: ko u našu vjeru uvede ono što nije od nje, bit će mu odbijeno, to jest odbačeno. Sadakatul fitr nije dozvoljeno izdvajati u novcu i zato što je to suprotno postupku ashaba radijallahu anhum koji su izdvajali 4 pregršti hrane, a Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao je: oporučujem vam moj sunnet, praksu i sunnet ispravni, upućeni halifa nakon mene. Ali i zato što je sadakatul fitr ibadet za koji je tačno određeno kojom se vrstom namirnica postiže, stoga je neispravno izdvajati sadakatul fitr u drugoj vrsti namirnica, isto kao što je i neispravno izdvajati mimo tačno određenog vremena. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odredio je da se u svrhu sadakatul fitra izdvaja nekoliko vrsta namirnica, čija se vrijednost većinom razlikuje, što upućuje na to da se izdvajanje u vrijednosti uzima u obzir. Odredio bi 4 pregršti određenih namirnica i dozvolio izdvajanje i drugih namirnica u istoj vrijednosti. Također, izdvajanje u novcu suprotstavlja se činjenici da je Ramazanski bajram javni blagdan. Tako da kada bi se i sadakatul fitr davao u novcu, to bi više nalikovalo na tajno udjeljivanje, a kada se daju 4 pregršti namirnica, tada se smatra javnim činom, vidljivim i poznatim, i malom i velikom među muslimanima. Na ovaj način svi zajedno posmatraju vaganje i podjelu hrane po ulicama, upoznavajući jedne druge sa tim propisom, za razliku od davanja sadakatul fitra u novcu, za koje bi znali samo onaj koji udjeljuje i onaj koji uzima. Što se tiče količine, obavezno izdvojiti 4 pregršti po mjeri Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čija težina iznosi 2 kg i 40 g. i to kvalitetne pšenice. Stoga onaj ko želi da zna tačnu zapremenu 4 pregršti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neka izvaga 2 kg i 40 g dobre pšenice i stavi u posudu, koju će ta kilaža napuniti do vrha, i neka onda sa tom posudom mjeri što hoće. Što se tiče vremena, sadakatul fitr postaje obavezan nakon zalaska sunca u noći uoči Bajrama. Stoga, onome ko dočeka taj trenutak, postaje obavezno izdvajanje sadakatul fitra, a onome ko ne dočeka, nije obavezno.
Dakle, ako bi čovjek umro čak i nekoliko minuta prije zalaska sunca, ne bi bilo obavezno za njega izdvojiti sadakatul fitr. A ako bi umro nekoliko minuta nakon zalaska sunca, u tom slučaju bilo bi obavezno izdvojiti i za njega njegov sadakatul fitr. Ako bi se dijete rodilo nekoliko minuta nakon zalaska sunca, ne bi bilo obavezno izdvojiti za njega sadakatul fitr, nego samo pohvalno, kao što smo spomenuli. Ali ako bi se rodilo nekoliko minuta prije zalaska, bilo bi obavezno izdvojiti za njega. Zalazak sunca u noći uoči Bajrama je vrijeme kada sadakatul fitr postaje obaveznim, jer se time prekida ramazanski post i zato je nazvan sadakatul fitr, od riječi el fitr, jesti ili mrsiti se. Tako da je ovaj propis sa time i povezan. Što se tiče vremena izdvajanja i podjele, postoje dva vremena: pohvalno i dozvoljeno vrijeme. Pohvalno vrijeme je na bajramsko jutro, ali prije obavljanja bajram namaza, radi predaje koja se navodi kod Buharije u Sahihu od Ebu Sa'id al-Hudrija radijallahu anhu, da je rekao: za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam na dan bajrama izdvajali smo 4 pregršte hrane. I radi predaje od Ibnu Amra radijallahu anhuma, u kojoj stoji da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam naredio da se sadakatul fitr podijeli prije odlaska ljudi na bajram namaz. Hadis su zabilježili Muslim i drugi. Otuda je bolje malo odgoditi klanjanje bajram namaza kako bi ljudi imali više vremena za podjelu sadakatul fitra. Pod broj 2, dozvoljeno vrijeme je dan ili dva prije bajrama. U Sahihu Buharije prenosi se od Nafije da je rekao: Ibn Amr je izdvajao sadakatul fitr za malog i velikog, čak je izdvajao i za moju djecu. Davao ga je onima koji su željeli da ga prime, a bilo bi im uručivano dan ili dva prije prekida posta. Nije dozvoljeno odgađati davanje sadakatul fitra nakon bajram namaza, a u slučaju da čovjek neopravdano odgodi davanje fitra, ne bi mu bilo primljeno, zato što je taj postupak suprotan naredbi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, a prethodio je hadis Ibn Abbas radijallahu anhuma da će onome koji udjeli prije namaza biti primljeno kao sadakatul fitr, a onom koji udjeli nakon namaza kao obična sadaka. Međutim, ako bi odgodio sa opravdanim razlogom, onda nema smetnje i to se tretira kao kada bi bio na putovanju bez ičega što može izdvojiti u svrhu sadakatul fitra. Ili ako ga izdvoji, nema kome udjeliti, ili ga obavijest o nastupu bajrama iznenadi tako da nije u mogućnosti udjeliti prije bajram namaza, ili angažira neku osobu da ona za njega udjeli pa ta osoba zaboravi. Dakle, u navedenim slučajima nema smetnje da se sadakatul fitr podijeli nakon bajrama, jer postoji opravdanje za odgodu podjele. Obaveza je da sadakatul fitr stigne do onoga koga zaslužuje prije bajram namaza. Ako čovjek naumi da sadakatul fitr dadne nekoj osobi, pa ne bude u mogućnosti da je pronađe, u tom slučaju da će drugoj osobi koja zaslužuje i neće odgađati podjelu preko propisanog vremena. Što se tiče mjesta, podijelit će ga siromasima koji žive u njegovom mjestu boravka u vremenu kada je obavezan udjeliti, svejedno boravio tu privremeno ili stalno. A dozvoljeno je poslati sadakatul fitr u druga mjesta u kojima žive muslimani, pogotovo ako su časna mjesta kao Meka ili Medina, ili su siromasi koji u njima žive potrebniji. Ako živi u mjestu u kojem nema osoba kojima je potrebno dati sadakatul fitr ili ih on ne zna, zadužit će nekoga da podijeli za njega u mjestu gdje ima potrebni. Što se tiče onih kojima se daje sadakatul fitr, siromasi i oni koji imaju veliki dugove koje nisu u stanju izmiriti, bit će im udjeljivano shodno njihove potrebi. Dozvoljeno je podijeliti sadakatul fitr na više osoba, a dozvoljeno je i više sadakatul fitra dati jednoj osobi, zato što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odredio količinu koja se daje, ali nije odredio broj osoba kojima se daje. Dakle, ako bi skupina ljudi sakupila svoj sadakatul fitr u jednu posudu nakon što su prethodno izmjerili i iz nje neodređeno udjeljivali, to bi im bilo dovoljno i ispravno. Međutim, dužni su obavijestiti siromaha koji uzima da ne znaju količinu koju mu udjeljuju, kako ga to ne bi obmanulo pa da i on podijeli istu količinu, a da nije svjestan da li je ispunjena obavezna količina ili ne. Jer siromahu je dozvoljeno kada primi sadakatul fitr da ga podijeli za sebe ili nekoga od svoje porodice, ali kada izmjeri dobivenu količinu ili ako ga davalac obavijesti da je tačno izvagano. Allahu naš, nadahni nas da ti izvršavamo pokornosti onako kako si ti zadovoljan. Očisti naše duše, riječi i djela i udalji nas od neispravnog vjerovanja, riječi i djela. Doista si ti mnogo plemenit. Neka je Allahu salavat i selam na našeg vjerovjesnika Muhammada, njegovu porodicu.